početku 21. veka uvedimo femijarka. Jer ako niste znali, to je muški princip. Ako niste znali, to je ženski princip. Ko će se izviniti ženama za konflorove bračne zajednice? Automatizovane mašine za rađanje? Lutke što viču jebine? Kada muškarci naviju zlatni ključić? Jer znate, ja imam samo jednu mudu u gaćima, ali pola muškarce je bolje nego ćutanje i ja se izvinjavam. Ako smo ih lupali u glavu pre Novog Zaveta i posle Novog Zaveta i negirali da žene imaju mozak, već samo stisne za dojenje i pičku za jebanje, da ne možemo volirati i shvatiti da naš kurac nije centar svemira. Ja se samo pitam, na početku 21. veka i posle Novog Zaveta